Dobroveče. Počinje Vojvođanski dnevnik. Ja sam Milana Kadrić. Ovo su najvažnije vesti dana. Predstavljen novi avion Air Srbije koji nosi boje i oznake izložbe Expo 2027. Obeležen dan sećanja na stradanje Srba, Roma i Jevreja na stratištu u Jajincima. Nakon katastrofalnih poplava nastavlja se potraga za nestalima u Bosni i Hercegovini. Preventivne preglede danas obavilo više od 30.000 ljudi i vakcinisano oko 8.500 stanovnika. Poraz Zvezde od Splita, pobeda Partizana nad Cibonom u trećem kolu ABA lige. Početak nedelje obeležit će sunčani period i uz porast temperature sutra do 23 stepena. Srbija je jedina zemlja kandidat za Evropsku uniju koja ima investicioni rejting. Izjednačili smo se sa Rumunijom i Mađarskom i to je izuzetan signal za investitore, a sutra će se već vidjeti i prvi efekti na tržištu kapitala, izjavio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. On je za televiziju Pink istakao da je to dokaz da su javne financije sigurne i stabilne, kao i poruka za mlade da ostanu u zemlji, da veruju u nju i da radom mogu mnogo da postignu. A predsjednik Srbije boravit će u Saveznoj Republici Nemačkoj sutra i prekosutra, gde će učestvovati na Hamburškoj konferenciji o održivosti, saopšteno iz kabineta predsjednika. Tokom boravka u Hamburgu planiran je i susret predsjednika Vučića sa kancelarom Olafom Šolcom i drugim zvaničnicima. Nakon posete Hamburgu Vučić će otputovati u Tivat i učestvovati na samitu per dobrioni procesa. A pred republičkim poslanicima sutra će biti samo jedna tačka. Rasprava o predlogu opozicije da se zabrani istraživanje eksploatacija i prerada litijuma i bora. Predsjednica parlamenta Ana Brnabić poručila je na radioteleviziji Srbije da je sve spremno za sednicu i istakla da je to važna tema za građane koji su uplašeni te da će iz tog ugla i nastupiti. Ona je ocenila i da je predlog zakona nepotkovan i da ga je trebalo vratiti na doradu, dodajući da poslanička grupa Srpske napredne stranke neće podnositi amandmane. Novi kreditni rejting koji je Srbija dobila od agencije Standards and Poor's najznačajniji događaj u srpskoj ekonomiji posljednjih decenija, ponovio je ministar financija na aerodromu Nikola Tesla, gde je predstavljen novi avion kompanije Air Srbija Airbus A330-200 koji nosi boje i oznake specijalizovane izložbe Expo 2027. Mali je kazao da će novi avion koji ima 262 sedišta leteti do Njujorka i Čikaga, ali i do Tianjina i Guangzhoua u Kini. U susret specijalizovanoj izložbi Expo 2027, nacionalna aviokompanija postala je bogatija za još jedan širokotrupni avion. Smatram da je ovaj avion mnogo više od samo prevoznog sredstva, da on upravo jeste simbol i na neki način ambasador koji će, kako bude prelazio granice, tako nositi i širiti poruku onoga što Expo 2027 jeste. A to jeste da će u Beogradu 2027. godine doći svet. Novi avion, simbol promene i budućnosti nacionalne aviokompanije, prevozit će putnike do najudeljenijih svetskih destinacija. Do sada smo letove do Severne Amerike i Narodne republike Kine obavljali sa dva aviona typa Airbus A330-200 a sada je naša flota osnažena novim istim avionom tog tipa. Jedan novi širokotrupni A330 avion koji ima 262 sedišta i koji će nam koristiti za letove kako do Njujorka, Čikaga, tako i do Tianjina u Kini, Guangzhoua, do kojeg smo krenuli da letimo pre samo nekoliko dana i do kraja godine krećemo da letimo i do Šangaja. Danas imamo 26 novih aviona, do kraja godine još 3 će aviona stići, dakle u floti Air Srbije biće 29 aviona. Kompanija koja je od 2013. godine, kada smo krenuli jednu novu stranicu razvoja ovog preduzeća, prevezla preko 30 miliona putnika. Samo ove godine do kraja
avgusta meseca 3 miliona putnika je prevezla naša Air Srbija. Srbija se ubrzano priprema za organizaciju specijalizovane izložbe Expo 2027. Najavljuje se dolazak oko 3 miliona posetilaca koji će u srpsku prestonicu dolaziti avionima Air Srbije. Do kraja godine floti nacionalne aviokompanije će se pridružiti i četvrti širokotrupni avion. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan posjetit će Beograd 11. oktobra, prenose turski mediji. Navodi se da će prethodnog dana posjetiti Tiranu. Nije saopšteno više detalja o posjeti Erdogana Srbiji i Albaniji. Dodaje se da će to biti početak Erdoganovog diplomatskog maratona, pošto će nakon Beograda otići u ruski Kazanj, gde će biti održan 16. summit BRICS-a. A u spomen parku Jajinci obeležen je dan sećanja na stradanje 80.000 Srba, Roma i Jevreja koji su streljani u Jajincima tokom Drugog svetskog rata. Obeležavanju je prisustvovao i predsjednik vlade Srbije koji je rekao da su Jajinci mesto tuge, bola i opomene na i naše kolektivne savesti, te da građani Srbije svojoj deci moraju da pričaju o tome jer to neće učiniti niko umesto njih. Streljanja u Jajincima trajala su od jula 1941. do novembra 1943. godine, a nemački gestapo je potom, kako bi sakrio tragove svojih zločina, vršio ekshumacije i spaljivanje leševa. Istragom je utvrđeno da je na stratištu u Jajincima ubijeno 80.000 ljudi. Koliko smo kao društvo ovde izgubili lekara, nastavnika, pravnika, radnika, zemljoradnika, pre svega očeva, majki, braća i sestara. Zadatak istoričara da istraže njihove živote i prikupljaju njihove biografije kako bismo jasno i trezveno mogli da shvatimo pravu veličinu našeg gubitka. Vučević je poručio da se Srbija prema ovom mestu ophodi sa dužnim pijetetom i poštovanjem bez ikakve politizacije žrtava, dodajući da masovno ubijanje Srba danas predstavlja važnu lekciju za čitavo čovečanstvo. Ovo mesto sećanja, tuge i bola, ovo mesto opomene i kolektivne savesti naše. Mi moramo biti ti koji ćemo u ovom stratištu da pričamo i da učimo našu decu. Da ovde leže naši preci, naši rođaci, naša krv. U ovim teškim vremenima važno je sačuvati mir i slobodu jer je ona jedini garant da se ovakvi užasi više nikada ne ponove, poručio je Vučević. Crnoj hronici na našim putevima nema kraja. Jedna osoba je poginula, a četvoro, od kojih je troje dece, povređeno je u sudaru dva putnička vozila danas kod Bačkog Petrovca. U smrskanom automobilu marke Fiat Multipla bila je petočlana porodica, a da bi došli do povređenih morali su i vatrogasci da intervenišu. Žena stara 38 godina je preminula u kliničkom centru Vojvodine, dok njen suprug sa teškim povredama zadržan na bolničkom lečenju. Njihove ćerke, starosti 7, 9 i 10 godina, primljene su u dečiju bolnicu i nisu u životnoj opasnosti. Primljeno je troje dece, tri devojčice, saobraćajne nesreće između Rumenke i Bačkog Petrovca. Dve devojčice imaju teže telesne povrede koje nisu opasne po život. Treća devojčica ima lakše telesne povrede i sve tri devojčice su zadržane na bolničkom lečenju. Do sudara je došlo na ulazu u Bački Petrovac iz pravca Novog Sada, a prema nezvaničnim informacijama nezgodu je izazvao crni Mercedes u kojem su bila dva muškarca, a vozač je bio pijan. Potraga za nestalima i raščišćavanje terena u centralnoj Bosni i Hercegovini se nastavljaju. Nažalost, broj žrtava je porastao na 20, a pretpostavlja se da će biti i veći, jer još uvek ima ljudi koji se vode kao nestali. Spasioci, volonteri i meštani rade bez pauze. U Donju Jablanicu stigli su i psi tragači, a samo od jutro su u toj regiji ispod ruševina pronađena tela još tri žrtve. Amidžu i strpamo iz iskući je našli smo ga, nadali smo se da je negdje preživio. No, našli ga ljudi, ali u drugoj tamo sobiđe ga nismo ni tražili. Zatrpan skroz bio nije. Uslovi za pretragu terena su nešto bolje jer je kiša prestala da pada, a spasioci u Donjoj Jablanici kažu da ljudstva uglavnom imaju dovoljno, ali da im nedostaje mehanizacije. U ugroženom stanovništvu koje je još uvek odsečeno od sveta nedostaje svega. Nemamo ni struje, ni vode, ništa. Ne možeš se oprat, ne možeš ništa.
Dobra vest je da pomoć stiže ili su je najavile vlade iz cijelog regiona, a veliki broj građana odazvao se i brojnim akcijama prikupljanja donacija. Spasilačke timove i mehanizaciju od jutro su uputile Slovenija i Srbija. Iz Beograda su u Srednju Bosnu upućeni timovi od 36 članova sektora za vanredne situacije iz Beograda, Novog Sada, Kragujevca, Užica i Valjeva. Glavna putna infrastruktura je oštećena, spasioci koriste alternativne prilaze kako bi bezbedno mogli da pristupe mestima intervenisanja. Međutim, sve raspoložive ekipe svih službi na terenu rade danonoćno kako bi omogućili bezbedniji i lakši pristup mestima intervenisanja. Mi smo iskazali i spremnost da sve ostalo što je potrebno, ako treba još inženjerskih mašina, specijalizovanih bagira, kamiona, ali i helikoptera za spasavanje, da smo mi spremni da pomognemo sve ono što je potrebno. Spasilačke timove i pomoć uputila je i Evropska unija u opštinama Kiselja, Kreševo, Fojnica i Konjici. Intenzivno se radi na sanaciji područja. Inače, meteorolozi su objasnili da je za 6 sati palo 322 litara kiše po kvadratnom metru, što je količina koja obično padne za 3 do 4 meseca. Eko edukacija i razvijanje svesti o reciklaži u fokusu tokom oktobra u Zrenjaninskoj gimnaziji. U više od 200 zdravstvenih ustanova u Srbiji u akciji preventivnih pregleda pregledano je više od 30.000 građana, a urađeno je 128.000 pojedinačnih analiza. Oko 8.500 građana primilo je vakcinu protiv sezonskog gripa, saopštilo je Ministarstvo zdravlja. Iako se na preventivne preglede odazvao kako bi primio vakcinu protiv sezonskog gripa, 68-godišnji Janoš Luc iz Novog Sada obavio je i pregled kod interniste. Sad su mi našli preskoci srca i doma idem u Kamenicu hitno da mi se danja protokol uradi, znači pregled i ne znam šta. Iznenadili ste se s obzirom jesam na to da se vi sasvim dobro osjećate? Ništa mi ne smeta, jedno što malo bi se vrti u glavi, ali osjećam da preskače srce, niti me boli nešto. Janoš se po preporuci lekara iz Doma zdravlja Novi Sad hitno javio na pregled u Institut za kardiovaskularne bolesti Vojvodine. Ta ustanova se prvi put ove godine uključila u akciju preventivnih pregleda. U prvim satima akcije pregledali su 40 pacijenata starosti od 45 do 65 godina. Barem trećina je upućena na neku dopunsku, neinvazivnu u ovom slučaju, kardiološku diagnostiku, obzirom da smo pronašli u odnosu na anamnestičke podatke, EKG zapis, vrednosti arterijskog krvnog pritiska koje su merene za svakog pacijenta. Našli smo neke osnove koje bi mogle da upućuju na to da bi trebalo dopunski ispitati ove pacijente. Dopunske analize zahtevao je i veći broj građana koji su se na preglede prijavili u Polikliniku Univerzitetskog kliničkog centra Vojvodine. Bilo je takvih slučajeva gdje smo vidjeli patološke promjene u EKG-u ili su imali neke tegobe zbog kojih smo morali da ih uputimo na dalju dijagnostiku i dalje preglede. Ogroman odziv građana, uglavnom nešto starijih, bio je i u Novosadskom domu zdravlja. Osim pregleda krvne slike i tumor markera, mogli su da se konsultuju i sa internistima. Lekari pozivaju i mlađe ljude da se u buduće odazovu na ovakve akcije. Mlađi, radno aktivni ljudi koji zaista radnim danom iz raznih razloga nemaju vremena, bilo bi dobro da se jave na preventivne preglede. Preventivni pregledi ne bi trebali da budu kontrola već poznatog stanja, jer za to postoje redovni radni dani. Ali naravno svi pacijenti su nama isti i bit će pregledani. U domovima zdravlja građani su imali priliku da prime i trovalentnu Torlakovu vakcinu i četvorovalentnu vakcinu drugog proizvođača protiv sezonskog gripa. A svi oni koji pripadaju ciljnim grupama, pre svega imunokompromitovani i stariji od 65 godina, na vakcinalnim punktovima domova zdravlja širom Srbije moći će da se vakcinišu od ponedeljka 7. oktobra. Za Radio Televiziju Vojvodine, Laura Vujković. Grad Zrenjanin, Centar za socijalni rad, Centar za pružanje usluge socijalne zaštite, Dom zdravlja, Opšta bolnica, Školska uprava, Predškolska ustanova i Kancelarija za mlade u Zrenjaninu potpisali su protokol radi obezbeđivanja podrške ranom razvoju dece, podsticajnom roditeljstvu i unapređenju psihosocijalne podrške i mentalnog zdravlja dece, mladih i adolescenata. Dosadašnja saradnja je tako dobila zvaničnu formu i veći stepen efikasnosti svih resora.
Centar za socijalni rad u Zrenjaninu već 63 godine kontinuirano pruža usluge socijalne zaštite. Od pre 6 godina ovde funkcioniše savetovalište za brak i porodicu, a potpisanim protokolom omogućena je i nova delatnost. Pružanje specijalizovanih psihosocijalnih intervencija od strane stručnjaka u sektorima zdravlja, obrazovanja i socijalne zaštite, kako bi sva ova naša saradnja iz prethodnog perioda, iz prethodnih projekata koji su vezani za ranu intervenciju, za podsticajno roditeljstvo, za mentalno zdravlje dece, mladih i adolescenata, kako bi znači sva ta saradnja dobila zvaničnu formu i veći stepen efektivnosti i efikasnosti svih ovih resora. Plan je da ukoliko u zdravstvenom, obrazovnom ili socijalnom resoru zaposleni primete problem koje porodice ne mogu same da prevaziđu, one budu uključene u ovaj program. Ukoliko roditelji ili prosvetni radnici ili zdravstveni radnik ili radnik u centru za socijalni rad ili u centru MOST primeti da dete ima problema u ponašanju, da postoji neko vršnjačko nasilje, da postoje neke teškoće u održavanju nekih svakodnevnih aktivnosti. Znači, ukoliko se primeti bilo kakav problem, bitno je da svi to prepoznamo i da reagujemo i da svi stručnjaci iz ovih ustanova sarađujemo kako bi se ti problemi što lakše i brže rešili, jer znamo ukoliko se pre primeti problem, lakše ga i rešiti. Potpisanim protokolom brže i efikasnije će se pružati podrška porodicama kojima je potrebna neka vrsta pomoći, a oni koji će učestvovati u projektu su stručnjaci obučeni za rad sa decom, mladima i porodicama. Spoj tradicionalnog i modernog poljoprivrednim gazdinstvima može doneti veće prihode. Sa tom idejom, dva udruženja iz Srbije i Mađarske krenula su u realizaciju zajedničkog prekograničnog projekta, čiji je cilj promocija tradicionalnih poljoprivrednih proizvođača i njihov iskorak u oblasti turizma i ugostiteljstva. Udruženje SOTER iz Segedina i Digitalna regija iz Subotice zvanično su počeli sa realizacijom prekograničnog projekta Rural Food Tour. Na otvarajućoj konferenciji u Segedinu predstavljeni su stanje i perspektive u sferi ruralnog turizma. Ideja ovog projekta jeste da pomogne organskim proizvođačima da iskorače u sferu turizma i ugostiteljstva. Ti proizvođači koji su spremni za to, mi ih ovim projektom objedinjujemo, pomažemo im, promovišemo ih i voljeli bismo da na taj način dobijemo neku bazu podataka gde će se svi oni pojaviti, o njima će se snimiti filmovi, bit će uključeni i mladi koji će na ovaj način pomoći da ti proizvođači budu još više tako promovisani. Celokupna ponuda biće objedinjena na zajedničkoj internet prezentaciji koja će sadržati ne samo opšte informacije o gazdinstvima, njihovoj ponudi i promotivne spotove, već će biti optimizovan i za mogućnost rezervacije, odnosno bukiranja posete ili smeštaja. Cilj nam je da što više proizvođača sakupimo, nađemo i da njihovu delatnost pokažemo u što širem krugu. U okviru letnjeg kampa smo im pokazali šta znači tačno tradicionalna proizvodnja. Ne računamo na pomoć mladih koji su ipak više u digitalnom svetu da nam pomognu da promovišemo delatnost. Projekat se realizuje uz finansijsku podršku Evropske unije u okviru IPA programa prekogranične saradnje Mađarska-Srbija. Trajaće sve do novembra naredne godine. Tokom oktobra u Zrenjaninskoj gimnaziji biće postavljeni reciklažni automat za PET ambalažu i limenke, a cilj te inicijative je edukacija mladih o značaju pravilnog upravljanja ambalažnim otpadom kroz pametnu reciklažu. Inicijativa Ambalaža je dragocen resurs koju su pokrenule dve kompanije u saradnji sa Zrenjaninskom gimnazijom, naišla je na veliko interesovanje u ovoj školi. Vukrani Savljević, učenik druge godine, kaže da velike količine otpada završavaju na deponijama i stvaraju probleme umesto da služe kao resurs. Umesto što, kao na primjer Austrija, ne bismo koristili taj otpad i pretvorili ga u nešto što možda se reciklira, na primjer aluminijum koji možda se reciklira bezbroj puta, što je stvarno neverovatan resurs. Mislim da je ovo odličan početak ne samo za industriju, nego i da od korena mi promenimo
svijest o reciklaži, tako što ćemo početi upravo od škole, tako da, na primjer, sljedeće generacije koje će ući u ovu školu će biti naviknuti da recikliraju i da ubace, dobit ćemo kante posle ovog reciklomata i stvorit će se prosto rutina reciklaža, što je stvarno vrlo važno. Reciklažni automat do kraja oktobra biće postavljen u zgradi Zrenjaninske gimnazije, koja je, prema rečima Aleksandra Rakite, profesora hemije i održivog razvoja, prva škola u Srbiji sa ovakvim tipom upravljanja otpadom. Da podignemo svest o mladih o reciklaži ambalažnog otpada, PET ambalaže, plastike i konzervi. Pored toga što podiže svest, jel tako, o značaju reciklaže, ova inicijativa je takmičarskog karaktera. Učenici se takmiče između odeljenja i odeljenje koje sakupi najviše ambalažnog otpada osvojit će jednu lepu nagradu, besplatan izlet od strane škole. Prema njegovim rečima, učenici su na ovaj način direktno uključeni u proces reciklaže, što bi trebalo da im omogući da shvate koliko je važno odgovorno postupanje sa otpadom. U godini Zlatnog jubileja, kada obeležava 5 decenija postojanja, Akademija umetnosti Univerziteta u Novom Sadu obradovala je poštovaoce muzike još jednim koncertom održanim u Župnoj crkvi imena Marijinog u Novom Sadu. Izvedbom dela Fratres etonskog kompozitora Avra Petra, Gudački trio otvorio je koncert pod nazivom Italija Srbija 2024. Projekat koji stoji iza tog koncerta još od 2015. godine okuplja i ujedinjuje muzičke akademije iz Novog Sada, Trsta, Venecije i Beograda. A kako među njima ima i onih iz naše zemlje, ovo je bila jedinstvena prilika za neke od njih da svoje umeće podele sa poštovaocima muzike ne samo u Italiji, već i u svojoj zemlji. Ova saradnja koja traje godinama u fokus stavlja studente. Imamo priliku da tokom ovog projekta i srpski i italijanski studenti imaju priliku da tokom ovog projekta pokažu svoj kvalitet. Ovakvi projekti su veoma važni za studente jer mnogi od njih dolaze sa ovih prostora, ali i iz Trsta. Oni učešćem u ovakvim projektima imaju priliku da nastupaju u svom gradu. Projekat Italija Srbija 2024. obuhvata 4 nastupa. Pre Novog Sada održana su 2 koncerta u Italiji, a potom i 1 u katedrali Beogradske nadbiskupije u Beogradu. Koncert beogradski sinoć je bio fantastičan. Ambijent je bio jako lijep. Ja sam prvi put bio, bez obzira što sam beogradski student i što sam 9 godina živio u Beogradu, nikad nisam imao priliku da budem u katedrali, župnoj katedrali u Beogradu. Ovo je bio prvi put da sam bio tamo prisutan. I eto, koncert je bio jako dobar, reakcija publike je bila fantastična. Kako je direktor projekta Italija Srbije Andrea Amendola, veliki poštovalac dela naše najistaknutije savremene kompozitorke Aleksandre Vrebalov, u drugom delu koncerta hor škole crkvenog pojanja Sveti Jovan Damanskin pod dirigentskom palicom đakona doktora Vladimira Antića izveo je njenu numeru pod nazivom Antene. Kolega Rade Macet, pridružio mi se u studiju. Rade, interesantna sportska noć i dan. Igrao se pokrajinski derbi u fudbalu, ali pre svega košarka je u fokus. Jeste, Milana, gledali smo 2 duela naših hrvatskih kluba u ABA ligi. Polovičan učinak. Relativno uspešan učinak naših košarkaških klubova u 3. kolu ABA lige. Crvena zvezda je kao gost večeras iznenađujuće izgubila od Splita 85-78, dok je Partizan upisao i 3. ovosezonsku pobedu. Bio je bolji od Cibone 113-78. U duelu FNP i Čačanskog borca domaći su slavili 74-67. Tokom vikenda Mega je na gostovanju pobedila Dubai sa 83-80. Spartak je u Novom Mestu bio bolji od Krke 89-87. CDVita Olimpija je kao gost pobedila Monar u Baru 92-82, a Budućnost je slavila također na gostovanju kod Igoke 76-71. U fudbalskoj Superligi ovog vikenda na programu su bili mečevi 11. kola. Večeras je u žiži bio pokrajinski derbi.
Vojvodina je u Subotici pobedila Spartak 4-0, dok je Crvena zvezda slavila protiv IMT-a 3-1 u Loznici. Napredak je posle preokreta savladao Novi Pazar 2-1. U toku je duel TSC i Jedinstva sa UBA, trenutno sredinom drugog poluvremena, bez golova. Juče je Partizan lako pobedio Tekstila 4-1. Kragujevački Radnički i Čukarički su odigrali nerešeno 1-1. Lučanska Mladost je slavila u Pančevu protiv Železničara 2-1, dok je podela bodova viđena i u Nišu u susretu Radničkog i OFK Beograda. Gledamo detalje s meča odigranog u Subotici. Vojvođanski derbi 11. kola Superlige između Spartaka i Vojvodine pripao je Novosađanima i to više nego ubedljivo. Vojvodina je pobedila sa 4-0 na gostovanju u Subotici. Prvo je u 6. minutu Jusuf Bamidele realizovao jedanaesterac koji je nad Kejlebom skrivio Keike Luz Pereira. Gostima je put do pobede bio olakšan nakon crvenog kartona koji je dobio Prijović u 27. minutu zbog neopreznog starta nad mladim Kokanovićem. Do isteka prvog poluvremena, Kejleb Zadiser je postigao još jedan pogodak i sa 2-0 za Vojvodinu se otišlo na odmor. U nastavku je brojčanu prednost novosadski superligaš krunisao sa još dva gola. U 59. minutu ponovo je bio strelac raspoloženi Kejleb Zadiseri, a četvrti gol je delo mladog Kokanovića u 73. minutu na asistenciju Đorđevića. Vojvodina je pred reprezentativnu pauzu došla do četvrte pobede i napravila pomak ka timovima iz gornjeg dela tabele. U narednom 12. kolu Vojvodina gostuje u Upskom Jedinstvu, a Spartak OFK Beogradu. Na tenis je narednih dana u centru pažnje. Sa nestrpljenjem iščekujemo novi meč Novaka Đokovića. Navijaćemo za našeg Novaka. Hvala ti, lepo rade na svim sportskim informacijama. A kada je o vremenu reč, sutra pretežno vedro u većem delu zemlje uz porast temperature. Najviša temperatura 23 stepena. Povratak sunca obeležit će početak nove radne sedmice u Srbiji. U ponedeljak razvedravanje i porast temperature u odnosu na nedelju. Vetar slab promenjivog pravca, jutarnja temperatura do 11 stepeni, a dnevna od 19. do 23. podeljka, koliko će biti izmereno u najtoplijem Negotinu uveče vedro. U pokrajini sutra toplije i pretežno vedro vreme. Prepodne do 9 stepeni, a popodne 22 stepena, koliko će biti izmereno u Somboru i Sremskoj Mitrovici. Noć bez padavina. Utorak nakon svežeg jutra, tokom dana sunčani periodi i još toplije nego u ponedeljak. Temperatura i do 27 stepeni u pojedinim mestima. U sredu prolazno oblačenje praćeno kišom i padom temperature. Od 10. oktobra ponovo vedro i sve toplije vreme. I toliko od najaktuelnijih vesti za ovo izdanje Vojvođanskog dnevnika. Sledi naša sportska hronika. Hvala vam na pažnji i poverenju. Svako dobro i doviđenja.